Posle lošeg starta i poraza od ekipe IMT-a na Banovom Brdu, Čukarički je bio pod velikim pritiskom u naredne 2 kola, protiv imenjaka 2 radnička, najpre na gostovanju u Nišu, a potom i pred svojim navijačima na Banovom Brdu protiv Kragujevačkog radničkog. Na stadionu Čair, na kojem Brđani ne znaju za poraz još od 2020. godine, ostvarena je velika pobjeda, koja je mnogo donela u rezultatskom smislu, ali i na polju samopouzdanja. Meč je rešen u kratkom vremenskom intervalu. Najpre je majstorijom u svom stilu Uroš Miladinović doveo Belocrne u vođstvo u 26. minutu. Samo 3 minuta kasnije pogodio je i Milan Đoković. Jedan od junaka meča bio je i golman Đorđe Nikolić, koji je u 78. minutu sjajno ukrotio 11-terac Abasa. Prošle subote na Banovom Brdu poražen je Radnički 1923 još ubedljivije sa 3:0. Centralna figura meča ponovo je bio Uroš Miladinović, za kojeg je sve veće interesovanje klubova iz najjačih evropskih liga. Mladi ofanzivni vezista je najpre asistirao Fjorinu Durmišaju za prvenac u dresu Čukaričkog. A potom je Uroš i sam postigao 2 fantastična gola. Uživajte! Nije startni poraz od IMT-a zabrinuo Marka Jakšića, trenera Čukaričkog. Nastavili su Brđani sa još jačim treninzima, a vera u ono što rade donela im je i odlične rezultate u naredna 2 kola. Za emisiju U ritmu Čuke o startu vrlo specifične sezone 2026-27, prvi put sa 14 timova u elitnom rangu, govorio je upravo šef struke Brđana Marko Jakšić. Šefe, da krenemo od ovog najaktuelnijeg, Čukarički je u subotu slavio važnu pobjedu protiv Kragujevačkog radničkog, a prethodno je pobeđen i Niški radnički. Sigurno da ima mnogo razloga za zadovoljstvo posle ova 2 trijumfa. Pa naravno, pogotovo što smo krenuli loše. Izgubili smo utakmicu koju po meni mislim da smo trebali da dobijemo i onda smo ušli u nervozu i bukvalno od ta druga u Nišu je bila podmoranje. Ono što me jako raduje je da nismo primili gol u obe utakmice. Dali smo 5, nismo primili ni jedan i to sam baš danas pričao sa igračima da smo popravili defanzivu i da ona mora biti još bolja s obzirom da smo u proteklom prvenstvu bili među 3-4 najgore odbrane po broju primljenih golova. I ukoliko budemo našim golmanima obezbedili 0, sigurno da će i pozicija na tabeli moći samo da raste. Tako da zadovoljan sam ove 2 utakmice energijom. Ulaze u zahteve, ulaze u trku koju ja želim. Upravo ova 2 gola iz tranzicije koje smo dali, znači možda nedelju ili 2 pre toga ne bismo ni krenuli u napad, tako da zadovoljan i radimo da budemo još bolji. 2 pobjede, 6 bodova su doneli, ali su ovo i pobjede koje grade samopouzdanje i karakter ekipe. Pa upravo tako. Znači rekao sam svaki put kada pobediš i ne primiš gol, sigurno da pogotovo i golmanima i zadnjoj liniji daju neko samopouzdanje. Svakako rekao sam da mi gore imamo kvalitet da možemo da damo gol, ali bitno je da naravno imamo kvalitet i u defanzivi, ali moramo budemo koncentrisani da ne dozvolimo da čak primimo i neki gol na kraju utakmice da bude i 3:1, jer znači ekipi kada ostaneš nesavladan, tako da volio bi da tako bude i u Lučanima. Dobro, treneri ne vole baš da izdvajaju pojedince, ali ovde je Uroš Miladinović odskočio ova 2 meča i stvarno ga je bilo lepo gledati. Pa dobro, ja sam njemu rekao, ja sam napravio izuzetak i rekao sam u slačionici da je on zaslužan za ovu utakmicu, čak i on u Nišu, na svoj individualni kvalitet, na svoj talenat. Rešio je neke momente koje smo, naravno, kroz
pogotovo u ovoj posljednjoj utakmici sa Radničkim, trenirali, rekli gde oni će imati problem, da probamo iz te tranzicije da napadnemo bokove, jer se sporo vraćaju i upravo tako je on istrčao, što je pohvala. Đole ga je pogodio. To su neke stvari koje me raduju, znači da usvajaju zahteve i sam Uroš, rekao sam mu da samo ako se potvrđuje iz kola u kolo, da bude konstantan, mislim da može da dođe do onoga gde je možda već trebao da bude. Nije došao isključivo jer je igrao možda do prijatnosti pojedine mečeve, trenirao možda do prijatnosti. Jednostavno, takav mu je onako karakter, senzibilitet, a ono što mene raduje je da on polako sazreva i da kroz trening usvaja to što mu se kaže. Igra u oba pravca i samim tim videli ste i sa promenom pozicije koliko je on drugačije izgleda u odnosu na prošlu sezonu. Ja bih volio da izdvojite još jednog igrača, poslednje pojačanje, Durmišaj, pre svega zbog njegovog karaktera i odnosa prema treninzima i igri, praktično posle nekoliko treninga se sjajno uklopio u ekipu. Tako, to je momak koji se odmah od prvog dana videlo da je profesionalac. Donao nam je tu sigurnost da zadrži loptu, da u nekim teškim situacijama preglava loptu. Sve ono što smo mi tražili od njega, vidi se da ima kvalitet. Prošao je kroz karijeru velike klubove i sigurno da može još više. Jedini problem je što nije prošao pripreme sa nama. Vrlo verovatno će i njega početi umor da stiže, jer jedna, dve na svežinu se odigraju, posle toga dolazi do zamora, ali gledat ćemo da i kroz trening i kroz utakmice, ukoliko se budu ukazale situacije da ga odmaramo. Imamo i Pavkova koji se vratio, koji sigurno puno nama znači, tako da ima tu i mali Mateo konkuriše, tako da i uvek, nažalost, Luka je povređen, ali on kad se oporavi imat ćemo konkurenciju. Kad sam već pomenuo pojedince, moguće da će ekipa biti nešto drugačija do kraja prelaznog roka, da će biti i odlazaka i dolazaka. Kako vi kao trener reagujete na tu činjenicu? Pa meni kao treneru sigurno nije lako. Ja bi najsrećniji bio kad bi mogao prvog dana priprema da okupim i starosedeoci i pojačanja i da niko ne ode do kraja prelaznog roka i da se tako uigramo i da tako i završimo prvenstvo. Apsolutno sam svestan gdje radim, u kom klubu, znamo da nemamo sponzore, znamo da možemo samo da se finansiramo od prodaje igrača i mi, kako ljudi u klubu, tako i ja sa mojim stručnim štabom, na svakom treningu dajemo maksimum kako bi iz tih, pogotovo nekih mladih igrača, izvukli njihov maksimum, unapredili ih kako bi oni došli do nekog još malo većeg kvaliteta i da kroz partije u Superligi budu, da kažemo, u izlogu i da danas sutra naprave transfere koji će pomoći i njima i klubu. Imali ste prilike u Pančevu da se na licu mesta uverite u kvalitete narednog rivala Mladosti. Jedna onako atipična ekipa koja, čini mi se, u svakom trenutku zna šta hoće i zna na koji način to može da uradi. Šta očekujete u nedelju od 21 časa u Lučanima? Pa da, kao što i skeniramo svakog drugog protivnika, skenirali smo ovog puta i ekipu Mladosti iz Lučana. Oni su godinama unazad onako jedna iskusna ekipa sa igračima koji imaju sve, kad se sabere, preko 1000 nastupa u Superligi, svakako da znaju u svakom momentu šta hoće od neke utakmice. Tako da isto se i u Pančevu videlo ideja njihova. Sada je tu Jovančić isto, naš bivši igrač, vrlo verovatno će biti i Cvetković. Tako da ima dosta tu nekih igrača koji poznaju nas, a i isto tako mi njih. Moje neko viđenje da
će možda i oni nama prepustiti posjed u narednoj utakmici, ali ne mora da znači. Svakako očekujem jednu jako taktički tešku utakmicu, jer protiv Mladosti iz Lučana nikad nije lako igrati, pogotovo ako se spuste u niski blok, teško je to probiti, tako da moramo naći model. Hvala puno i srećno u nastavku sezone. Hvala vama. Poslednji u nizu Novajlija na Banovom Brdu je Fjorin Durmišaj. Momak koji je nedavno došao iz Iraklisa, a iza sebe ima i nastup za reprezentaciju Grčke, u prva 2 meča za Čukarički pokazao je da će biti veliko pojačanje. Durmišaj je za emisiju U ritmu Čuke govorio o brojnim temama, vezama sa srpskim igračima tokom karijere, uklapanju u tim sa Banovog Brda, ali i očekivanjima u nastavku sezone. It's been 2 matches since you joined Čukarički. How has your time at the club been so far? My time here was really good, and it's still really good because a lot of players from the first time that I came here, they hug me and they put me in the mood of the team really fast. So the teammates, they help me so much about the environment, and it's like I'm here like a lot of much more days than these days. The team has recorded 2 wins. You made a strong contribution in both matches, and you scored your first goal. From that perspective, everything has gone very well, hasn't it? Yeah, everything is really well, really good. I'm really happy that the team wins. This is the most important. The team to continue to win, even I don't score, let's say, but I prefer also to score and to win also the team. So this is the perfect timing. After scoring, you celebrated first with Nenad Tomovic. Can you tell us why? Because with Nenad I went also in Cyprus. We went teammates. He's like my big brother. Always, also in Cyprus, a lot of times I was asking him about a lot of things. He was helping me all over and always. And to be honest, without Tomovic, I couldn't be here in that moment. So I'm really happy that I can say that he's my friend. And I have to say a big thank to him that I'm here today. You mentioned that you already knew many Serbian players and were familiar with their mentality. Did that make the adaptation much easier? Yeah, during all my career I had a lot of Serbian teammates. I knew already the culture before I came here, and a lot of guys here, I see that like I knew them a really long time. I know the guys only 2 weeks, let's say, but I feel so comfortable with all the players here. Because everyone, even young, even older, I see one family mood, and everyone want to help each other. So for me, this is the most important, to make a strong steps and forward steps. You also played with Marko Blažić. Now he's coach. Is he better player or coach? I think he was a really good player, but I think he's better like a coach, even better. So I went with him in Lamia. He was also, because then before 9 years, 10 years if I remember, I was young, really young, and he was a guy that he was helping us, the young guys. And always, he was also a good player and a really good character, and he still is it. He still is good character and a really good guy, and he helps us a lot every day. Also me, because now I don't speak Serbian. I hope to learn fast, but he can help me because he speaks Greek, and he can help me the adaptation more easy for me. You didn't go through pre-season with the team, and you asked to be substitute in the last match. When do you think you will be at your peak fitness?
That I tried to make preparation with my physical coach during how much I was in preparation, but this is normally you have to follow the preparation of the team. This is one bad example, let's say now, but I hope in 2-3 weeks to be on my peak. I hope. Finally, what message would you like to send to the Čukarički fans? First of all, I want to say that we need all the fans during the season. They help us. We want to be close to us and to win the games together and to celebrate together with the fans. Thank you, Fiorin, and good luck. Thank you. Čukarički je nastavio da ulaže u omladinsku školu, koja je postala svojevrstan brend kluba sa Banovog Brda. I baš zbog toga, uprava kluba rešila je da potpiše profesionalne ugovore sa 4 momaka koji trenutno nastupaju u mlađim kategorijama. To su najpre učinili Luka Matijašević i Vasilije Dudić, dan kasnije Marko Savić i Aleksandar Kolarov. Sva 4 su momci rođeni 2009. godine, a naredne sezone će nastupati u omladinskoj konkurenciji pod komandom Mihajla Trajkovića. Luka Matijašević igra na poziciji defanzivnog veziste, a krenuo je stopama starijeg brata Filipa, koji je nedavno potpisao ugovor sa austrijskim Salzburgom. Vasilije Dudić je takođe defanzivni vezista, ali pokriva i poziciju štopera, a u Čukaričkom je još od 2017. godine. Marko Savić je u klub sa Banovog Brda stigao 2020. godine, a igra na poziciji krilnog napadača. Posebnu pažnju izaziva i Aleksandar Kolarov, inače bratanac legendarnog igrača Čukaričkog. Za razliku od njega igra na poziciji desnog beka i jedan je od najvećih talenata u omladinskoj školi belocrnih.